Assalamu alaikum, poštovani gledaoci, srdačni pozdravi svim našim gledaocima. Dobrodošli u novo izdanje emisije Put istine. U mjesecu smo Ređebu i njegov kraj obilježen je Mirađom. Ovaj važni događaj spomenut je u Kur'anu i spada u jednu od muđiza. Muhammed a.s. o ovom događaju detaljno govori u hadisima. O smislu, historijatu, značaju Mirađa za nas danas, ali i njegovim darovima i porukama, razgovaramo sa našim sagovornikom ovdje evo, u vezirskom gradu Travniku, a to je muftija travnički profesor dr. Ahmed Adilović. Muftija, eselamu alaikum i prije svega hvala lijepa na odvojenom vremenu kako bismo razgovarali o ovoj temi. Alaikum assalamu rahmetullahi barakatuhu. Hvala i vama na dolasku. Evo dakle, prije nego bilo što kažemo o samim porukama i darovima Mirađa, da spomenemo historijat. Dakle, znamo da Mirađ poslaniku Muhammedu a.s. dolazi nakon dugo godina teških iskušenja, znači teškog vremena za islam, za poslanika i za njegove prve pristalice. Dakle, to je bio odgovor od uzvišenog na stanje u kome su se nalazili. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To je tačno i mislim da je to važno naglasiti upravo zbog poruke koju taj moment svim vjernicima šalje. Naime, svi smo mi u situaciji da se nađemo u određenim problemima, u određenim iskušenjima, kada nam je teško i u tim situacijama trebamo da se prisjetimo života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Trebamo da se prisjetimo u kakvim je on teškoćama bio pred Mirađ. Daleko težim sigurno nego bilo ko što se nalazi danas u određenim problemima, bilo ko od nas, i zato to treba da bude utjeha za nas. I poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je Mirađ, Isra i Mirađ su došli kao utjeha nakon velikih problema s kojima se susretao. Svi dobro znamo da je te godine preselio na Ahiret Ebu Talib, njegov zaštitnik, Hazreti Hatidža, njegova supruga koja mu je bila značajna podrška, ali također jedan moment o kojem se manje govori na našim prostorima, a to je onaj pokušaj širenja misije u Tajfu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da mu je to bio jedan od najtežih dana u životu, budući da je otišao sa namjerom da ljudima ponudi istinu, da oni prihvate istinu i tako dalje. Međutim, oni su ne samo odbili, nego su nagovorili djecu i omladinu da gađaju kamencama poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je njemu bio toliko težak momenat da je to cijelog života pamtio i da je to isticao, da mu je to zaista jedan od najtežih momenata u ljudskom životu. Nakon toga onaj izvanredan slučaj koji treba svakako češće spominjati jeste u tako teškom stanju Džibril alejhi selam dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i dovodi mu meleka koji je zadužen za brda. I kaže mu, ako hoćeš ti, samo zamoli. I melek će brda sastaviti nad tim stanovnicima Tajfa i nad stanovnicima Mekije koji neće da vjeruju i tako dalje. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ne, ja nisam rad toga poslat. Ja, kaže, molim Allaha da od njihovih potomaka bude onih koji će priznavati Allaha dželešanuhu. Dakle, čudna ta iskadova. Jeste. To je nešto što je fenomenalno i što govori nama svima da u situaciji kada možemo da se osvetimo, dakle, da je jača pozicija, jači stav i veća ljudskost da se ne osvetimo. Evo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to imao priliku. Dakle, on je zbog višeg cilja zatomio ono svoje lično i nije reagovao onako kako bi instinktivno čovjek reagovao da zadovolji nekakve svoje želje, čejfove i tako dalje. To je jedan vrlo važan moment. E sad, u teškoj situaciji, dakle, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je trebala jedna podrška, jedan poseban događaj, a to je to događaj Isra i Mirađa. To trebamo povezati sa surom Al-Inshirah, u kojoj Allah dželešanuhu između ostalog na kraju kaže inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Zaista je sa mukom olakšanje i zaista je sa mukom olakšanje. Dva puta odmah je za ajetom Allah dželešanuhu to ponavlja, što je izvanredna poruka svima nama, upravo im u teškim situacijama kada se nađemo, da znamo da je
ubrzo nakon teškoće i nakon problema da će doći olakšanje. Samo je na nama. Ali samo onima naravno koji očekuju od njega pomoć. To sam upravo htio da kažem. Dakle, na nama je da se u tim teškoćama nosimo sa problemima onako kako treba. Dakle, da ne kukamo na sudbinu, da nam je jasno da nam je Allah dželešanuhu to poslao i da nam je jasno da je Allah taj koji će nas izbaviti iz te situacije. U tom smislu ima uleme koja jako lijepo komentarše ovakve situacije, pa kaže: uz svaku poteškoću ima i olakšanje, uz svaku poteškoću ima i dar. Kare, kao što uz svaku poteškoću ima i naše krivice. Allah nije nepravedan. Što god nam je došlo od težih stvari, situacija, to smo mi zaslužili. Mi se trebamo ispitati šta smo mi to uradili pa smo došli u takvu situaciju. Nije Allah kriv, nego smo mi krivi. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tako teškoj situaciji doživljava onda određenu satisfakciju, doživljava utjehu, doživljava poseban dar od Allaha dželešanuhu, a to je događaj Isra i Mi'rađa koji se desio otprilike godinu dana prije hidžre, znači nakon 12 godina djelovanja u Mekki u jako teškim situacijama. Historičari islamski se razilaze po pitanju preciznog određenja, je li to 16 mjeseci prije hidžre, je li to 18 mjeseci prije hidžre, to nije toliko bitno. Bitno je da se to desilo, dakle, u ovoj godini prije hidžre, bitno je da se desilo nakon ovih teških momenata i važno je da znamo same detalje toga događaja, kako se to sve dešavalo. Bitno je da se desio, dakle, i tjelesno i duhovno. To je također važno napomenuti zato što jedan manji broj učenjaka smatra da se taj događaj desio samo duhovno ili kako kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to sanjao. Međutim, ogromna većina islamskih učenjaka kaže da to nije tačno. Zašto? Pa prvo zato što kad Allah dželešanuhu u suri El Isra, evo dakle imamo suru koja se zove El Isra, a mi govorimo o Israu i Mi'rađu. U prvom ajetu kad Allah dželešanuhu govori o tom događaju, kaže subhanallazi esra bi abdihi lejlen min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa i tako dalje, što znači slavljen neka je onaj koji je proveo svoga roba od Mesjidul Harama, od Kabe ili Mesjidul Aqsa do Mesjidul Aqsa u Jerusalimu. E sad, komentatori Kur'ana kažu, dok Allah dželešanuhu ovako govori, slavljen neka je onaj koji je nešto uradio, dakle to je nešto izvanredno, nešto što nije u okviru prirodnih zakona, to je čudo, to je mu'džiza. Da je to san, to ne bi bilo čudo, jel? Da je samo duša putovala, to također ne bi bilo čudo. Dakle, iz ovoga samo kur'anskog teksta jasno je da se radi o tjelesnom i o duhovnom putovanju. Pored toga, kad Allah dželešanuhu kaže koji je svoga roba proveo, a rob je kompletna osoba, nije samo duša. Tako da je i to dokaz koji ide u prilog ovome. A iz ovoga imamo... Ne samo to, nego kaže ne poslanika, nego svoga roba, dakle. To je posebno lijepa napomena i posebno lijep zaključak na koji svi vjernici trebaju da obrate pažnju. Dakle, to je počast poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. On je najodabraniji od svih ljudi i od svih poslanika. I pogledajte kako Allah dželešanuhu njega oslovljava. Ne kaže koji je svog najistaknutijeg, mnogopoštovanog, voljenog poslanika, najodabranijeg. Ne kaže koji je svog roba poslao. Ako je on kao takav najodabraniji, najuzvišeniji, najbolji od svih ljudi koji su ikada živjeli, koji će ikada živjeti, ako za njega Allah kaže svoga roba, samo tako, šta smo onda mi? I kakvim se mi trebamo smatrati, doželjavati? I otkud nama i zašto nama poriv da se mi umišljamo, da smo mi neka veličina, zašto oholost, zašto kibur i tako dalje? E to su te poruke koje su vrlo, vrlo važne, a evo, tek smo došli do samog početka Isra i Mi'rađa, jel? Dakle, Allah dželešanuhu u jednoj suri govori o Isra'u i zato se ta sura zove Isra. U drugoj suri, En-Neđm, na početku također o nekoliko ajeta Allah dželešanuhu govori o Mi'rađu. Tako da imamo potvrdu toga, ta oba događaja u Kur'an i Kerimu, a normalno, kao što ste i kazali, u hadisima ima detaljno opisano šta se to sve dešavalo. Da, od tih detalja, Mufti, evo šta biste vi, dakle, kada u samom pitanju to putovanje poslanika Muhammeda alejhi selam, dakle, mnogo je toga, naravno, ne možemo sve sada reći u ovoj emisiji, ali koje važne detalje bi možda bilo bitno istaći u ovoj... Pa evo da ukratko navedemo taj osnovni niz, slijed događaja kako se dešavao.
Normalno u ovim životopisima ili knjigama koje se bave životopisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu sve stvari potpuno u istom terminu, u istom mjestu, ali ovi koji to detaljnije proučavaju nađu tačno kako se to izdešavalo i u tom smislu kažu da se to dešavalo sve u jednoj noći. Znači nije u različitim noćima, da se to dešavalo u okviru naših vremenskih granica u jako kratkom periodu. Da je Džibril alejselam došao do Kabe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u Hidžru, onaj sad vanjski dio Kabe koji je u stvari inače sastavni dio Kabe, ono je kao potkovica, i da ga je odatle na buraku preveo do Jerusalima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Jerusalimu, dakle u El Mesdžidul Aksa, u toj džamiji, klanjao dva rakata na file namaza i da je onda sa Džibrilom na buraku digao se u nebeske visine od prvog do sedmog neba, da je na svakom nebu sretao po jednog poslanika. Oni su se tada upoznavali jer se prije nisu poznavali. Na prvom nebu je sreo recimo Adem alejselam, na drugom Isa i Jahja, na trećem Jusuf alejselam, na četvrtom Idrisa, na petom Haruna, na šestom Musa i na sedmom Ibrahim alejselam. Sve detaljno opisano koga je sretao, svi su oni njemu izražavali dobrodošlicu i govorili da su odprije čuli za njega, znali su za njega da je to odabrani i poslanik i čovjek i tako dalje. Nakon toga dolazi do Sidretul Muntehaa, gdje viđa četiri rijeke, dvije dženecke, dvije dunjalučke, Nil i Eufrat. Nakon toga ide dalje, navodi se u opisima kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u jednom momentu imao izum da ide dalje, a da Džibril više nije mogao. I to je dokaz da čovjek... Koja je počast poslaniku data, da. Jedno počast poslaniku, ali druga generalna poruka nama... Do koje granice može? Jeste, da čovjek može se podići na viši stepen nego melek. Iako melek znamo da ne griješi. Ali upravo zato što on ne može pogriješiti. Melek ne može i kapitio ne može pogriješiti. Tako ga Allah stvorio. A mi možemo. I zato mi ako... se vinemo u te visine, ako ukrotimo svoje strasti i slijedimo ono meleksko i ono što je hajr u nama, mi dakle možemo se popeti na visine veće nego što je melek. To je izvanredna poruka također mi je rađa. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je direktno razgovarao sa Allahom dželešanuhu. Ima tu ona rasprava da li ga je vidio, da li ga nije vidio, međutim većina islamskih učenjaka kažu da ga nije vidio i da ga nije mogao vidjeti na ovome svijetu, jer je viđenje Allaha samo za posebne ljude na onome svijetu rezervisano u džennetu. On kaže vidio sam nur, samo je vidio nur, samo je vidio svjetlo, jel? Razgovor je tekao sa Allahom dželešanuhu. Allah dželešanuhu mu je objavio te prilike zadnja dva ajeta sure El Bekare, to je ono Ašere Amene Rasulu koje mnogi naše džematlije znaju. Allah dželešanuhu mu je tada propisao namaz. E to je izvanredna poruka o kojoj također treba dosta govoriti. I tada je dato poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, odnosno našem ummetu, da će biti oprošteno onima iz našeg umeta koji ne budu širk činili Allahu dželešanuhu. Dakle, širk kao generalni najveći grijeh, a sve ostale grijehe ima šanse da Allah dželešanuhu oprosti ako se mi budemo ponašali na određene načine. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vraća u Bejtul Makdis, dakle u Jerusalim, i tu se okupljaju poslanici, ovi gore spomenuti još neki, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih predvodi u džematu. Što je opet također više značno, prije svega da je poslanik predvodnik ne samo svih ljudi, nego i svih poslanika. I u jednom hadisu on je rekao, kada bi Musa danas bio živ, njemu ne bi ništa preostalo drugo nego da slijedi mene. Jer je Allah dželešanuhu poslanika sallallahu alejhi ve sellem odabrao kao najodabranijeg i predvodnika svih i ljudi i poslanika. Druga stvar, jedinstvo. Dakle, svi jedinstveno su klanjali za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a nama jedinstva itekako danas treba. Sljedeća stvar, priznavanje svih prethodnih Božjih poslanika. Mi znamo da neki priznaju neke prethodne poslanike, a neke ne priznaju, a evo mi priznajemo sve. Od Adem alejhi selam preko Musa, Isa, Ibrahima alejhi selam pa do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. To je naša vjera i to trebamo da znamo i time trebamo da se ponosimo. Nakon toga vraća se do Kabe, do Mekke, i time se završava Isra i Mirađ. I onda dalje imamo onih poznatih detalja koji su
vrlo interesantni, ali evo da iznesemo onaj detalj kako su reagovali mušici, dakle ti koji nisu vjerovali u poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Mekki kada su čuli da je on to sve ispričao, da mu se to dešavalo. Normalno i danas kad bi mi od bilo koga čuli da je on za jednu noć obišao 300 km, da, kamoli... Da, to sam htjela da pitam. Evo sad govorimo, dakle, pa se spominju tamo u predajama Burak, ne znam kojom brzinom je on ovaj vodio poslanika, pa vidio je to sve te sva ta znamenja. Dakle, za mnoge je li nesvatljivo, kao što ste i sami rekli, za jednu noć i tako dalje. Dakle, to je tajna između poslanika i uzvišenog, dakle, kada je u pitanju mirađ. Kako evo danas zaista mi da razumijevamo mirađ u kontekstu vremena u kome evo živimo? Pa to je možda suštinsko pitanje, s obzirom na to da iz svakog dijela života poslanika sallallahu alejhi ve sellem mi kao vjernici trebamo da izvlačimo poruke, trebamo da priđemo tom događaju na odgovarajući način. Pa evo, prije svega, kada govorimo o mirađu, trebamo da shvatimo da je to, dakle, počast poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Trebamo da shvatimo da je to olakšanje nakon teških situacija. Dakle, i mi, ako budemo kako treba, Allah će nam i olakšati i počastiti nas još na ovom svijetu, a kamol na onom svijetu ako budemo kako treba, jel tako? Sljedeća stvar, to govori o tome da se može vjernik vinuti u visine. Evo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem istina mu'džizom i za njega na poseban način, ali to nama treba da bude momenat da shvatimo da se i mi možemo vinuti u visine, ako ne i fizički kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a onda makar duhovno, makar imanski, a to možemo. U tom smislu se spominje jedna izreka koju neki navode da je hadis, mada ovi hadijski kritičari kažu da je to izreka nekih od istaknutih islamskih učenjaka, a to je es-salatu mi'rađul mu'mini. Salat je, namaz je mirađ vjernika. Znači, namaz je propisan na mirađu. I to je jedini ibadet koji je propisan na nebu. A simbolika namaza je, dakle, da mi skrušeno klanjajući, obraćajući se Allahu Đelešanuhu, da mi doživimo taj svoj mirađ, da se mi duhovno uzdignemo. Samo to kada bismo prihvatili kao poruku mirađa, to bi bilo jako dobro i u neku ruku dovoljno, jer činjenica je da ima dosta onih koji klanjaju namaz, ali ga klanjaju formalno. Ne udube se u taj namaz, ne dožive taj namaz kako treba i onda dosadno im bude u tom namazu. A mi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem toliko puta govorio da mu je posebna radost u namazu, da se on odmori u namazu, da rijetko šta na dunjaluku ima da toliko vrijedi kao što je namaz. U tom smislu, dakle, i mi trebamo našem namazu pristupiti na taj način. Prvo da to shvatimo kao dar od Allaha Đelešanu. Svi oni koji shvataju namaz kao teret, kao obavezu, pogrešno namaz shvataju. Namaz je poseban dar i to Allah Đelešanu ga je, dakle, darovao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ispod arša, iznad svih sfera ovoga svijeta. Kao poseban dar i tako ga mi trebamo i prihvatiti. Znači, kao nešto u čemu trebamo uživati, nešto čemu se trebamo posvetiti da doživimo taj namaz, da nas taj namaz čisti, da nas taj namaz preporodi, da nas taj namaz duhovno uzdiže, da nam taj namaz čisti naše grijehe i tako dalje. E, to je taj pravi namaz. Trebamo se potruditi da tako namaz doživljavamo i onda ćemo ispravno shvatiti i mirađ i namaz, a preko toga i sve ostale ibadete, jer slična je stvar sa drugim ibadetima. Sve što nam je Allah Žešanu propisao od obaveza, ništa to ne bi smjelo da bude za nas teret, nego uživanje, nego dar. Dakle, i post, i hadž, i zekijat, to su darovi. Zekijatom čovjek na prvi pogled samo daje nešto od sebe i gubi nešto. Ali realno, ako gledamo, zekat je dar čovjeku, jer on kroz davanje, izdvajanje dijela svoga imetka, dakle, čisti sebe, odgaja sebe, a pomaže drugima. I još plus zarađuje nagradu kod Allaha Đelešanu. Tako, dakle, sve obaveze koje nam je Allah propisao, u tom smislu treba gledati kao dar, a ne kao teret i teškoću.
Evo da se vratimo na ovu malo čas za što ste rekli, kada se poslanik Muhammed Ali Selam vratio, komu je povjerovao, ako nije. Kažu da je jedan sufija rekao da sam ja doživio to što je doživio poslanik, nikada se ne bih vratio na zemlju. Tako misli taj sufija, jeli? Ali evo, kada spominjemo to komu je povjerovao, malo bi ko danas da doživi trun poslanikovog putovanja u takvim okolnostima i obznanio je li to što je vidio. Mi bismo evo danas gledajući rekli nije pametno, nije politički opravdano, nije psihološki prilagođeno i tako dalje, ne treba iskušavati ljude, izazivati sudbinu i tako dalje. Dakle, poslanik je se vratio, obznanio ljudima, rekao im istinu i vjerni su mu povjerovali. Zašto mi, evo danas muftija, taktiziramo sa istinama o sebi, o nama, o vjeri? Pa ima više odgovora na to pitanje, ali prvo da ukratko prepričamo kako se to desilo. Interesantno je, recimo, prvi kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je bio na Isra'u na Mirađu, je Ebu Džehl. A mi znamo da je Ebu Džehl jedan od najžešćih protivnika Islama i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali Allah je tako htio. Ebu Džehl, kada je čuo od poslanika šta mu se dešavalo, od tolike radosti što je njemu to rekao, normalno nije mu povjerovao, ali drago mu, kaže on njemu, hoćeš to ponoviti pred drugima, da ja sazovim i druge. Dakle, da i drugi se uvjere kako poslanik, pod navodnim znacima, nije normalan. Tako je to on doživio. Kaže poslanik, hoću. I onda je Ebu Džehl sazao mušičke mekanske prvake i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve pred njima ispričao šta se dešavalo. Normalno, to je za većinu njih bio dokaz dodatni da sa njim nešto nije u redu, da je on poludio, da je on pod utjecajem džina, šejtana i tako dalje. Međutim, interesantna je reakcija, recimo, Hazreti Ebu Bekra. Vrlo poučna stvar koja nama govori kako se mi trebamo ponašati kada su u pitanju principi vjere. Nakon tog sastanka neki od mušika su otišli do Ebu Bekra i kazali mu, jesi čuo šta tvoj drug govori? Kaže, nisam, šta govori? Kada su oni ukratko prepričali, kaže on, ako je to on kazao, sadaka Rasulullah, istinu je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. E to je taj moment koji je vrlo važan za nas odgojni, da mi, ako znamo da je nešto u ajetu, ako je nešto u hadisu, da mi automatski to prihvatamo, da nemamo ni najmanje sumnje, da ne kažemo, kao što neki znaju ukazati, šeitan ih navede, ljudi i tako dalje, da kažu, pa znaš šta, to je u ono vrijeme bilo, u današnje vrijeme nije to baš tako, u današnje vrijeme treba to drugačije. Tako ili da uzmu ono što im odgovara, da odbaci ono što im. To je to, ja sam imao priliku razgovarati sa nekim muslimanima i savjetovati im šta trebaju da rade, ali oni kažu, pa naše shvatanje kare šarijeta je da danas to nije problem. Njihovo shvatanje šarijeta danas nije to problem. A kaže im neko ko dobro pozna islam, a oni nemaju ni medrese. Ali evo, dakle, takva shvatanja kvare pristup vjeri i kvare normalno taj rezultat. Ebu Bekr je nakon toga tražio da lično čuje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On mu je ispričao i šta god bi on kazao, Ebu Bekr bi rekao sadakte. Istinu se rekao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga ga je nazvao es-siddiq, onaj koji je istinoljubiv. I od tada je pa do dana današnjeg evo, Ebu Bekr es-siddiq, znači onaj koji je istinoljubiv. To je taj primjer koji može poslužiti svima nama i treba da posluži. Ali kod reakcije ovih mušika, vrlo interesantno, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio njima više dokaza da je on to stvarno uradio, ali oni opet neće da vjeruju. Recimo, neki od njih su bili prije u Jerusalimu i bili u El-Mesjidu Laksa, a znaju da nije poslanik prije toga bio. Pitaju ga, gdje nam opiši kakav je taj El-Mesjidu Laksa? I on je opisivao sve detalje. Kaže, kada su me upitali za neke detalje koje ja nisam primijetio, Allah mi je dao predamnom sliku Jerusalima i Bejtul Maktisa, tako da sam vidio i se im onaj kazao. Čak šta više, govorio im je o karavani mušičkoj koja se vraćala iz Jerusalima prema Meki, na kojoj je udaljenosti, za koliko će se pojaviti, neke detalje. I nakon toga oni koji su iskreni rekli su,
sve si tačno kazao, sve je to istina što si rekao, ali opet većina njih nije htjela da vjeri. E tako i danas imate ljudi koji jasno im je da je Kur'an istina, jasno im je da u Kur'anu i u sunnetu nema ništa što je loše, da Islam poziva samo dobro, ali opet im je to nekako teško prihvatiti zbog raznih razloga. Možda evo i Ebu Talib, recimo. Ebu Talib zaštitnik Islama, ali do kraja svog života nije izrekao kelime šehadet. Zbog nekih dunjalučkih, zbog toga šta će i drugi ljudi reći i tako dalje. E tako i mi. Dakle, trebamo u našem životu da se ponašamo na način da nas prvo interesuje šta Allah Dželešanuhu kaže o nečemu, a ne šta će ljudi kazati. Ako mi budemo stalno ganjali ljudske interese i šta će kazati to i šta će kazati oni, sigurno ćemo zalutati, ne do Allah. Zato, dakle, prvo ganjati i tražiti šta je to Allahova želja, šta je to njegovo zadovoljstvo, potom je se ponašati i onda ćemo, ako Bog da, postići ono što želimo. U tom smislu je ovo pitanje koje ste postavili. Fali nam hrabrosti, fali nam otvorenosti, fali nam iskrenosti, fali nam jačine našeg imana. Evo i, recimo, onaj jedan slučaj za koji sam čuo, koji je poučan, kako su dvije kone dugo vremena išle jedna drugoj na kahvu i na bajram i na uskrs i tako dalje. I ova je druga kona čula u islamu ne od svoje komšinice, nego od nekih trećih i četvrtih i tako dalje, i na kraju ona njoj zamjera i kaže, pa ja s tobom godinama kahu pijem, a ti me nikad nisi progovorila o islamu, o Kur'anu, o sunnetu. I kaže, ne do Bog da nisam od ovih drugih ljudi čula, kaže, ja bi otišla na onaj svijet i gdje bi završila. Tako dalje. Dakle, tako da u tom kontekstu, evo, događaj mi rađa i govor o istini, o pravom putu. Dakle, u današnje vrijeme, bez obzira kakve su okolnosti, bez obzira na složenu situaciju, mi moramo biti jasni, znati šta je pravi put i prenositi to normalno na fin način. Nećemo silom, nećemo grubo, nećemo vrijeđanjem i tako dalje, na fin način kako to radi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Poruka je zaista mnogo od mirađa i ne možemo ove sve u 45 minuta, ali evo, spomenuli ste malo čas, dar mirađa je namaz i čovjek se može uzdići namazom, naravno. Mirađ je obilježen također i porukom da se klonimo velikih griha kako bismo Allahovu milost zaslužili. Dakle, mirađ nosi poruku, a jedna je samo od njih, ne čini velike grijehe, Allah će se smilovati i oprostiti mali. Pa jeste svakako. Vrlo interesantno, recimo, opis slika i dešavanja onog što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio kako u džennetu, tako i u džehennemu. Pogotovo za naše današnje vrijeme. Vrijeme kada jedan broj ljudi ima slabosti u praktikovanju islamskih propisa, u pristupu islamu, u ljubavi prema islamu, ali svi mi i svaki čovjek neka zna da će doći, nema tu dileme, i tu se ne mora reći ni inšallah, nego sigurno ćemo doći u ovu situaciju kada ćemo ili ići desno ili lijevo, ili u džennet ili u džehennem. A u džehennemu, evo, interesantno je navesti poslanik sallallahu alejhi ve sellem da govori, evo, za ovu priliku tri situacije ćemo izdvojiti, šta je on vidio te prilike kada je išao na mirač. Kaže, vidio sam grupu ljudi koji su ubacivali u svoja usta otprilike veličine šake žeravicu i vatru. I onda su to gutali i onda bi, kaže, to nakon izvjesnog vremena izlazilo sa njihove zadnje strane. Jer sad mi znamo šta je vatra, šta je žeravica. Da ova dunjaluška žeravica, ne možemo je trpiti ni sekunde, a 70 puta jača ahiretska. Dakle, kako će biti tim ljudima koji to budu radili, koji budu u takvoj situaciji? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pitao sam Džibrila, ko su ovi ljudi, zašto se oni tako kažnjavaju? A on je rekao, to su oni koji jedu jetimski metak. Dakle, koji na ovome svijetu, od bratića, od sestrića, od nekoga za koga su zaduženi, koji je ostao bez svog oca ili bez svoje majke, i oni nepravedno njihov imetak prisvajaju. Dakle, on će biti u situaciji da vječno na onome svijetu na ovaj način budu kažnjavani. Ili druga situacija, recimo, kaže, vidio sam grupu ljudi koji imaju ogromne usne poput deva i koji imaju ogromne stomake tolike da ne mogu da se kreću, nego se samo valjaju. A preko njih Allah dadne, kaže, faraonovu vojsku da prelazi i da ih gazi. I tako iz dana u dan i tako čitavu vječnost. Ko su ti, Džibrile? Pitaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A on je kazao, to su oni koji su jeli kamatu.
na Dunjalku. Evo, dakle, vrlo, vrlo važna poruka. Mi znamo da je danas vrijeme kada je jako teško izbjeći kamatu. Mi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će doći vrijeme kada će vjernike zadesiti dio te kamate, ako ništa, makar ona prašina, makar malo. A danas je to vrijeme, jer rijetko koja banka ovdje radi bez kamate, jel tako? Međutim, to je ipak poruka svima da se trudi onoliko koliko mogu. Onoliko koliko mogu da izbjegavaju kamatu, koliko ne mogu i ne moraju, ali koliko mogu trebaju da se trude. Ukoliko to ne budu radili, evo šta ih čeka, dakle, vječna kazna na ovaj način. A upravo jedan od ajeta koji su objavljeni te prilike je: la yukellifullahu nefsen illa wus'aha, Allah nikoga ne opterećuje preko njegovih mogućnosti. Dakle, svi mi dobro znamo koliko mi možemo, a koliko ne možemo. Svi mi možemo drugima reći, pa nemamo mi danas neke situacije, ne možemo, mi moraš biti u kamatnom sistemu, ali taj isti čovjek dobro zna šta može i Allah dželešanuhu zna. Dakle, može meni neko kazati onako kako nije, ali kad dođe pred Allaha dželešanuhu, onda neće moći se nikakav izgovor naći, izbjeći, izvrdati i tako dalje. I još jedna situacija, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam grupu ljudi koji su pred sobom imali lijepo, ukusno, pečeno meso, a imali su drugo pored sebe već smrdljivo, usmrdilo se, ružno, ogavno. I oni, kaže, ono ostavljaju, a uzimaju ono smrdljivo meso i jedu. I tako isto, čitav dan, čitavu godinu i u vječnost. Kada je pitao sam Džibrila, ko su ovi Džibrile, a on je rekao, to su oni, kaže, koji su se bavili zinalukom na dunjalku. Dakle, koji su pored svojih halal, čistih supruga i muževa birali da imaju odnosa sa onima s kojima je zabranjeno i tako dalje. Dakle, koji se bavili zinalukom, koji se bavili bludom. I ovo je vrlo važna poruka. Svi mi teoretski znamo da je islam čistota, da je islam ljepota, da je islam moral. Ali u praksi, kad to treba da se pokaže, onda mnogi pokleknu, mnogi dozvole sebi izlete koje ne bi smjeli dozvoliti, sa nadom da će se nekada pokajati, da će to sve izbrisati. Allah je tako milosti dalje. Pa će oprostiti. To je to. Dakle, idu u krajnost. Krajnost je oslanjati se samo na Allahovu milost, a zaboraviti na njegovo kažnjavanje. Dakle, tačno je da se teubom i traženjem oprosta brišu u grijesi, ali treba to zaslužiti i što prije to bolje. Dakle, ne treba odgađati kajanje za neke poznije godine, za pred penziju, pred predsmrt i tako dalje, nego što prije. I u ostalom znamo da što je čovjek mlađi, a klanja namaz, što je čovjek mlađi, a posti, daje zekat i tako dalje, to je veća šansa da će to biti primljeno kod Allaha dželešanuhu i da će ga Allah dželešanuhu zato nagraditi na ovome i na onome svijetu. Stoga, dakle, evo, i ovo su sve lijepe poruke koje nam govore kako se trebamo ponašati i da u svakom slučaju trebamo da izbjegnemo onaj najveći grijeh koji smo malo prije spomenuli, to je širk, to je pridruživanje Allahu dželešanuhu i kog drugog. Nakon toga veći grijesi, veliki grijesi, dakle, da njih ne činimo. A ako takvi budemo, pogotovo u današnje vrijeme, u vrijeme općeg fesada i nemorala i tako dalje, onda u toj situaciji, dakle, vrlo velike su šanse da će nam Allah dželešanuhu oprostiti manje grijehe. Zato, dakle, jedna od poruka mirađa jeste i to da se klonimo većih grijeha, normalno pokušavati manje grijehe da ne činimo, ali onda je veća šansa da će nam Allah dželešanuhu oprostiti manje grijehe. Jedan jako bitan detalj, a želim da ga spomenemo, jeste da je poslanik Muhammed alejhi selam vidio u džehennemu kada je čovjeka koji je sebi pripremio jedno breme, a još, kaže, sebi na njega stavlja. Jeli, koliko god, kaže, proba da ustane, ne može, jer je breme preteško. Ko je ovaj upitao, je Džibril, to je, kaže, onaj koji je prihvatio toliko obaveza da ih ne može nositi, a za obaveze će se odgovarati. Dakle, kao što smo kazali, više ima tih detalja koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao tokom boravka na Mirađu. Ne možemo ih sve iznositi, ali evo ovo je jako bitno zbog onih koji obavezu danas preuzmu, a ne mogu odgovoriti. Jeste. To je vrlo interesantno upravo zato što mnogi danas žude i žele za nekim položajem, za nekom boljom plaćom, za nekom odgovornošću, a vrlo malo se pitaju hoće li moći odgovoriti tom zadatku, hoće li moći odgovoriti toj odgovornosti. Nego je njima bitno da je njima lijepo, da oni imaju položaj, da oni imaju dobru plaću, a hoće li nekome nanositi nepravdu, hoće li zapošljavati po nepotizmu, hoće li raditi onako kako ne treba, o tome ne misle.
Dakle, evo i događaj Mirađa nas također opominje da između ostalo, kao što Allah dželešanu govori u Kur'anu, da dajemo svakome ono što zaslužuje. Da odgovorne funkcije pogotovo dajemo onima koji zaslužuju. Ne po rodbinskoj liniji, ne po prijateljskoj liniji, kao što se nažalost zna vrlo često dešavati, da mi nekoga guramo zato što je naš rođak, dajemo glas za njega, glasamo za njega zato što je rođak ili prijatelj ili što je naš poznanik. A što ćemo time zakinuti onoga koji to zaslužuje, što će time generalno biti slabije stanje, jer onaj ko ne zaslužuje neki položaj, ako dođe na njega, on ne radi kako treba. On gleda svoj lični interes, interes jedne uže grupe ljudi i time se postavlja interes šire zajednice, države i tako dalje. E to su ti jako veliki problemi koje ukoliko ljudi, ukoliko ih ne budu svjesni, onda ćemo zapadati samo još veće probleme. Zato je dakle jedan izlaz iz ove situacije da budemo odgovorni, da maksimalno pazimo na ono što nam je povereno, što je u našoj dužnosti. Mi znamo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da svaki ima svoju zonu odgovornosti. Da i u porodici imamo zonu svoje odgovornosti i na radnom mjestu i u društvu i svugdje. Prema tome i najobičniji čovjek ima nešto za što odgovara, ima određenu odgovornost. I mi trebamo maksimalno da se trudimo do najsitnije detalje da to radimo kako treba, da radimo odgovorno, da sutra čista obraza stanemo pred Allaha dželešanuhu i da lako položimo račun. Na taj način, dakle, ne samo prema sebi, nego ćemo valjati prema drugima, na taj način ćemo pomagati prave stvari, na taj način će nam generalno stanje biti bolje, jer mi znamo da u našem društvu trenutno je stanje jako loše po mnogim pitanjima, između ostalog, evo i po pitanju ekonomije, i po pitanju nezaposlenosti, a svi bi se ovi problemi rješavali i na ovaj način. Dakle, kada bi svak odgovorno ispunjavao svoje obaveze, svoje zadatke i kada ne bi proturao na određene položaje po rodbinskoj i prijateljskoj liniji, nego po zasluzi. A to je jedan od temeljnih principa islama. Miratska poruka je muftija i da je, kaže, pravednicima mjesta u džennetu, kao što Omer, radijallahu anhu, je li kao simbol i prvak pravednika, ima tamo dvorac i mi možemo sebi graditi tamo kuću, ali je to potrebno ovdje zaslužiti, je li? Da, evo, rezimiramo, muftija, dakle, pred kraj ovog našeg razgovora, izbor je jako važan u životu. Kao što ga je poslanik Muhammed a.s. imao kad mu je ponuđeno mlijeko i vino. Dakle, on bira mlijeko. Šta nama to govori? Koliko je to važan, znači, detalj u našem životu? Kojim putem u životu da krenimo? Pa jeste, Allah dželešanuhu nas svakodnevno stavlja u situacije da mi biramo jedno ili drugo, svakodnevno. Interesantno je u ovom slučaju, mi sad kad gledamo s ove pozicije, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je ponuđeno mlijeko i vino, koji bi muslima odabrao vino, jel? Ali to je bilo u situaciji kada još alkohol nije bio zabranjen. Znači, kada je ono bila, da kažem, normalna nekakva namirnica ili piće, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem po prirodi svojoj, jer ga je Allah odgojio, on odabire ono što je halal, što je ispravno, što je lijepo i tako dalje. U tom smislu, dakle, u svakodnevnim našim situacijama, mi ugledajući se na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na poruke ovoga mirađa, trebamo da biramo ono što je prirodno, ono što je lijepo, ono što je sa čim je Allah dželešanuhu zadovoljan. A to smo u situaciji od oblačenja. Evo danas kad pogledamo samo koliko naše omladne, a i stariji se oblači onako kako nije u redu, kako Allah, naš stvoritelj, ne voli da izazivaju, da privlače pažnju i tako dalje. Zatim od ove odgovornosti o kojima smo govorili, zatim od toga šta se jede, šta se pije. Vrlo je interesantno koliko šejtan uspije ljude skrenuti sa pravog puta i nagovoriti ih i naći neka opravdanja, nekad inteligentna. Zašto piva? Pa kao, to je prehrambeni proizvod, nije to alkohol i tako dalje. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio da će doći vrijeme kada će ljudi zabranjene stvari nazivati drugim imenima samo da bi ih ohalalili i tako dalje. Pa onda preko odgoja djece, ima ljudi koji ne brinu se uopće o svojoj djeci u smislu odgoja. On se brine da mu obezbijedi ono materijalno i misli sve obaveze prema djetetu svome riješio i sutra kad mu dijete postane zinalučar, kad mu postane lopov, kad postane nemoralan i tako dalje, onda se hvata za glavu pa otkud, pa kako, zašto i tako dalje. Odgoj djece je jedan od najozbiljnijih projekata u životu
a mi znamo kako projektima treba pristupati. Ako pristupiš neozbiljno i onako usput, nema sigurno rezultata. To je to, nema sigurno rezultata. Tako dakle da i mi u svakodnevnom našem životu, evo i kada je pitanje namaz, pogotovo pošto je ovo govor o mirađu, jel? Allah Đelešanuhu nam poslao taj poseban dar namaz i svaki dan po 5 puta, a evo prisjetimo se da je bilo poslaniku naređeno 50 namaza. Dakle, prvobitno nam je naređeno 50 namaza. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem silazeći dolazio do Musa, pa ga Musa vraćao stalno, idi traži od Allaha da ti smanji, neće tvoj umet, kaže, moći. Jer moj, kaže, narod je imao manju obavezu, pa nije izdržao, pa neće ni tvoj i tako dalje. I onda se to sve smanjivalo po 5 ili po 10, kako u kojim predajama, dok nije došlo na 5. Ali onda je na kraju Allah dželešanuhu kazao, kod mene je jedno dobro djelo 10 puta se nagrađuje. Tako da 5 namaza je jednako 50, kao da ste klanjali 50 namaza. Dakle, i to je nekakva počast. Mi trebamo da znamo, kad klanjamo jedan namaz, mi u stvari 10 namaza klanjamo. Bićemo nagrađeni kao da smo 10 namaza klanjali. To treba da nam doprinese i da mi se uživimo u taj namaz, da ga bolje doživimo i tako dalje. Dakle, namaz, kada je vrijeme namaza, za vjernika nema hoću li ili neću. On treba davno prije toga da kaže, kad je vrijeme namaza, ja ću klanjati. Nešto drugo mogu ostaviti, ali namaz nema šanse. Sa namazom nema igre. E tako se ponaša pravi vjernik, tako svi trebamo da se ponašamo. I onda možemo očekivati Allahu Đelešanuhu pomoć, Allahu Đelešanuhu zadovoljstvo. Mi svi u situaciji kada nam je teško, molimo Boga, Bože pomozi, je li tako? A pitamo li se jesmo li mi zaslužili tu Božju pomoć? Ako, ne do Bog, pijemo alkohol, ako ne klanjamo namaz, ako druge stvari radimo koje su zabranjene i tako dalje, na osnovu čega? Kako da imamo obraza tražiti od svoga stvoritelja da nam on pomogne? To je to neracionalno ponašanje od mnogih, ali racionalan vjernik se ponaša kako treba i onda komotno može od Allaha zatražiti, onda mu vrlo lako Allah Lešanuhu udovolji njegovoj molbi. Muftija, hvala lijepa na odvojenom vremenu. Još jednom, znamo da imate mnogo obaveza. Ja se nadam, evo iskreno, da ćemo se okoristiti ovim govorom. Hvala i vama. I molim Allaha Dželešanuhu da pomogne i nama i vama i svima onima koji žele njegovu pomoć. Poštovani gledaoci, bio je u društvu sa nama muftija Travnički i profesor dr. Ahmed Adilović. A govorili smo o smislu, značaju, historijatu mirađa. Neka nam njegove poruke budu uvijek prisutne u svakodnevnom životu. Vidimo se ponovo ako Bog da u petak. Do tada, eselamu alaikum i svako dobro.